Rusija i Ukrajina rat, najnovije vesti. Ministarstvo odbrane Rusije objavilo je da su oružane snage Rusije juče izvršile masovni udar preciznim oružjem na sistem vojne komande i upravljanja i energetske objekte koje su obezbeđivali rad preduzeća vojno-industrijskog kompleksa. Pogođeni su svi objekti. Kao rezultat napada obustavljena je proizvodnja i popravka vojne opreme i municije, obustavljeno je prebacivanje rezervi iz zapadne Ukrajine, a zbog narušavanja železničkog saobraćaja blokirano je strano oružje isporučeno ukrajinskoj vojsci u pozadini.